Otvaranjem izložbe 150 godina pozorišta u Bačkom Petrovcu i predstavljanjem knjiga slovačkog književnika Ljube Feldeka, koje je na srpski jezik preveo pazovački pisac i novinar Martin Prebuđila, počele su 48. pozorišne lovorike, smotra slovačkog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji. Festival pozorišnih amatera otvorila je jedna od njih, Marija Hlebjan, dugogodišnja pazovačka glumica koja je ostvarila blizu 30 uloga. Otvaranje to Дивадельного бабрия. Da budem ta koja će otvoriti ovaj pozorišni festival sam priželjkivala, jer znam koliko je ovde provedenih sati, koliko je uloženo truda i ljubavi, koliko je za sve to potrebno odricanja. Zato vam želim da svaku predstavu doživite onako kako doživljavaju i osjećaju glumci na sceni. Organizatori smotre su Nacionalni savet Slovaka, opština Stara Pazova i Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Smotru finansijski podržava Kancelarija za dijasporu Slovaka iz Bratislave, Nacionalni savet i Zavod za kulturu Slovaka Vojvodine, kao i opština Stara Pazova i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Stare Pazove počas tih 10 dni U Staroj Pazovi ćemo narednih 10 dana imati pravi pozorišni praznik. Imaćemo priliku da uživamo u divnim pozorišnim predstavama slovačkih pozorišnih amatera i kao nagradu svima možemo da damo velike aplauze, jer oni to svakako zaslužuju. Iako su to amateri, verujem da će njihova izvođenja biti na profesionalnom nivou. Do 5. novembra će na pazovačkoj sceni biti prikazana ovogodišnja pozorišna produkcija Slovaka iz Aratca, Pivnica, Kisača, Padine, Vojlovice, Kovačice, Stare Pazove. Učesnike ocenjuje žiri u sastavu Jan Makan, reditelj, Miroslav Fabri, glumac i Miroslav Benka, istaknuti umetnik i reditelj. Posle svake predstave održavaju se razgovori u holu pozorišta gde se nalaze i kutije gde će publika ubacivati svoje glasačke listiće. Prvo veče 48. pozorišnih lovorika predstavila se profesionalna scena vojvođanskih Slovaka. Slovačko-vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca sa gostujućom predstavom Vinograd Zri Vladimira Hurbana Vladimirova u režiji Mihala Babijaka.